U opštoj bolnici Pirot od početka godine organizovane su dve akcije besplatnih preventivnih pregleda. Rađeni su ultrazvučni pregledi štitne žlezde i hormonski status. Oboren je rekord u ovim pregledima, kaže vršioc dužnosti direktora opšte bolnice Pirot dr. Momčilo Bojkić. Urađeno je 529 laboratorijskih pregleda i najpre 270, a potom i 32 ultrazvučna pregleda. Država je uvidela značaj preventive organizovanjem ovih pregleda, dodaje dr. Bojkić. Pa značajno je dosta. Prvo je država uvidela značaj preventive i to je suštinski bitno jer svako preventivno lečenje je bolje od terminalnog lečenja bilo kog problema i jeftinije na kraju krajeva. To je jedno. Drugo, šta mi možemo da izvedemo kao zaključak? Znači građanima, jer izbjegavaju zakazivanje, izbjegavaju terminske posete lekarima i jednostavno vikendom kada su ljudi generalno slobodni mogu da obave ove preglede. Van preventivnih pregleda procedura je komplikovanija jer iziskuje zakazivanje i pregled kod izabranog lekara, upute interniste i minimum 4 do 5 poseta lekaru. Druga akcija preventivnih pregleda bila je usmerena na kardiovaskularni sistem, odnosno faktore rizika. Prvenstveno holesterol u laboratoriji, internistički pregled, EKG, merenje pritiska, što je još jedna bitna problematika koja mori ovo društvo, jer mislim podaci nam kazuju da sve mlađi i mlađi ljudi postaju srčani bolesnici, što moramo ozbiljno time da se pozabavimo, a ovo je jedna od ideja kako bi to moglo da radi. Koliko pregleda je bilo? Samo trenutak, bilo je nešto manje, ovde znači 103 pregleda i 212 laboratorijskih analiza. Rezultati? Rezultati su već gotovi, podeljeni su, odnosno aktivno se dele ljudima. Preventivni pregledi organizuju se širom Srbije. U bolnici je počela sa radom magnetna rezonanca. Specijalističke preglede na magnetnoj rezonanci građani mogu da zakažu kod lekara specijaliste, a ne kod lekara opšte medicine, ističe dr. Bojkić. Opšta bolnica Pirot ulazi u projekat Ministarstva zdravlja, kojim će biti umrežene sve magnetne rezonance u Srbiji.